Agencija za privatizaciju pozvala je sve zainteresovane investitore da dostave pismo o zainteresovanosti za učestvovanje u postupku privatizacije Smederevske železare. Pisma o zainteresovanosti treba da sadrže osnovne podatke o zainteresovanom investitoru, iskazivanju interesa za učestvovanje u postupku privatizacije i predlog indikativne cene investicionog programa, okvirnog plana poslovanja i broja zaposlenih iz subjekta privatizacije i van njega koje je investitor spreman da zaposli na neodređeno vreme. Rok za podnošenje pisama o zainteresovanosti je 30 dana, a pisma se mogu dostavljati poštom, elektronskom poštom ili neposrednom predajom na pisarnici agencije. Tekst javnog poziva sa osnovnim podacima o subjektu privatizacije dostupan je na sajtu agencije. Agencija, kako se navodi, zadržava pravo na izmenu i dopunu svih elemenata javnog poziva i ne snosi bilo kakvu odgovornost za eventualne troškove ili štete koje bi takve izmene prouzrokovale zainteresovanim investitorima ili trećim licima. Američka kompanija Esmark potvrdila je zvanično da će učestvovati na tender za kupovinu železare. Premijer Aleksandar Vučić izjavio u četvrtak u Jameni da očekuje da Železara Smederevo u punom kapacitetu počne sa radom u maju ili junu naredne godine, a da sve procedure budu završene do 1. februara. Inače, Esmark je kompanija koja ima duboku tradiciju u proizvodnji čelika, jednoj od vodećih prerađivača i distributera ravno valjanog čelika i trećem proizvođaču čeličnih ploča u Sjedinjenim Američkim Državama.